Gradski odbor Srpske napredne stranke u Bijeljini pozdravio je danas odluku Elektrobijeljine, kojom je omogućeno stanovništvu Semberije, koje je pretrpjelo štetu u majskim poplavama, da vaučerima koje su dobili od Fonda solidarnosti Republike Srpske izmiruju račune za električnu energiju. U ovoj stranci smatraju da će ovo doprinijeti bržem procesu oporavka i prevazilaženju nezavidne situacije u kojoj su se Semberci našli. Sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da su određeni subjekti odreagovali, posebno Elektrobijeljina, da naši sugrađani koji su poplavljeni mogu izmiriti svoje obaveze i putem vaučera, a posebno mi je naravno i zahvalnost dijelu bankarskog sektora koji su izrazili spremnost da nosioci vaučera, ukoliko su korisnici kredita, mogu da izmire svoje obaveze po osnovu kredita i putem vaučera. Naravno, koristimo priliku da i dalje pozovemo i sve druge subjekte u javnom sektoru da urade isto. A kako bi se ostvarila sve bolja saradnja sa naprednjacima u Srbiji, za 29. avgust najavili su danas iz regionalnog odbora ove stranke okupljanje privrednika Semberije, Majevice i Posavine sa privrednicima iz regiona, koji su članovi ili simpatizeri Srpske napredne stranke. Jer kako ističu, Srpska napredna stranka u Republici Srpskoj dijeli ista politička uvjerenja kao i Srpska napredna stranka u Srbiji, jer veze između ove dvije zemlje moraju, kako navode, biti suštinske, a ne deklarativne. Osnov razgovora je privredno-politička saradnja, normalno, znači jedna sa drugim ide i još jednom ističem, znači sa ovih naših prostora jako dosta u Beogradu uglednih privrednika već živi i radi i njihova je to želja da mi dođemo kod njih, da se tamo družimo sa njima i time ćemo sigurno podići stepen i saradnje Srpske napredne stranke pogotovo sa ove naše regije Majevice, Semberije i Posavine, sa privrednicima iz Beograda, jer i oni u svom poslovanju sigurno su već izašli u Evropu i svijet i time ćemo približiti, znači, poslovanje privrednika sa ove naše regije sa privrednicima iz Beograda i normalno, kažem, time sigurno brže doći i do tržišta kao što je rusko, kinesko i evropsko. Predstavnici gradskog odbora ove stranke uputili su inicijativu u gradskom parlamentu da Velimira Stjepanovića, dvostrukog evropskog šampiona u plivanju, proglase za počasnog građanina Bijeljine. Jer kako ističu, riječ je o čovjeku čiji korijeni potiču iz Semberije, koja može biti ponosna uspjehom Stjepanovića, a njegov uspjeh, kažu, samo je podstrek mladim ljudima sa ovih prostora da svojim radom i naporima dostignu i ostvare svoje ciljeve.